pokazat ćemo vam kako postaviti žicu za navođenje u vašem vrtu i kako je spojiti na stanicu za punjenje. Čak i dok postavljate graničnu žicu u svom vrtu, važno je uzeti u obzir položaj svih žica za navođenje. Umetnite početak žice za navođenje u središnji kanal baze stanice za punjenje i vodite je prema gore. Gurnite žicu dok ne dosegnete duljinu ajmu ravnala i označite je blizu kućišta odgovarajućom oznakom za kabel. Provucite žicu za navođenje kroz bazu stanice za punjenje, tako da ravno leži u kabelskom kanalu i da bude pričvršćena kukom. Zatim pričvrstite žicu za navođenje izravno na bazu stanice za punjenje pomoću klina za fiksiranje. Prvo usmjerite žicu za navođenje u dužini od 2 metra pod pravim kutom i ravnom linijom od stanice za punjenje do područja košnje i odatle do žičane petlje granične žice na rubu područja košnje. Prilikom postavljanja žica za navođenje, osigurajte da udaljenost od okolne ograničavajuće žice bude najmanje 27,5 cm. Usmjerite žicu za navođenje u duljini od najmanje 37 cm ili za udaljenost jedne duljine ajmu ravnala u ravnoj liniji i pod pravim kutom u odnosu na žičanu petlju, a zatim je postavite kroz središte žičane petlje. Odrežite žicu za navođenje na kraju žičane petlje rezačem žice i neka svi krajevi žice budu iste duljine. Ne skidajući izolaciju, umetnite sada krajeve granične žice i žice za navođenje što je dublje moguće u konektor za žice i čvrsto ih pritisnite kliještima. Vodite graničnu žicu i žicu za navođenje tako da idu paralelno i blizu jedna drugoj bez križanja i pričvrstite ih dodatnim klinovima za fiksiranje. U našem primjeru provest ćemo drugu žicu za navođenje kako bismo robotsku kosilicu vodili kroz ograničeno područje do udaljenog dijela područja košnje. Da bi ovo funkcioniralo, morate postaviti početnu točku na odgovarajuće mjesto na žici za navođenje. Dodatna žica za navođenje također pomaže robotskoj kosilici da se brzo vrati na stanicu za punjenje kada je razina baterije niska. Pazite da se pridržavate točnih zahtjeva i udaljenosti u uputama za korištenje i brzom vodiču. Ponovite ove korake instalacije i za druge planirane žice za navođenje. Prvo provedite žicu kroz središnje kanale baze stanice za punjenje, odrežite žicu na jednu duljinu ajmu ravnala i označite drugu žicu za navođenje odgovarajućim markerom za kabel. Sada provucite žicu kroz bazu stanice za punjenje i učvrstite je na rubu klinom za fiksiranje. Kada postavljate žicu za navođenje u ograničenom prostoru, pazite da je žica uvijek provučena sredinom ograničenog prostora i poštujte minimalne udaljenosti od granične žice.